Poznati pozorišni i televizijski glumac Branko Cvejić, nekadašnji upravnik Jugoslovenskog dramskog pozorišta, preminuo je u 75. godini života. Dugogodišnji član i bivši direktor Jugoslovenskog dramskog pozorišta, glumac Branko Cvejić, umro je danas u Beogradu, saopšteno je večeras. Rođen je u Beogradu 25. avgusta 1946. godine, a maturirao je u 5. Beogradskoj gimnaziji 1965. godine i iste godine upisao glumu na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu. Zajedno sa cijelom novom generacijom glumaca na poziv Bojana Stupice postaje član Jugoslovenskog dramskog pozorišta u maju 1967. godine. U matičnoj kući odigrao je preko 50 uloga, od kojih su najznačajnije Lord Graham, Frank, Petrunjela, Stanković, Nikola, Pera Pisar u Gospođa ministarka, Simeonov Piščik u predstavi Višnjik. Najviše je sarađivao sa rediteljem Dejanom Mijačem kao glumaca, a kasnije kao producent brojnih predstava. Gostovao je i na drugim pozorišnim scenama, između ostalog i u Zvezdara teatru, pozorištu u čijem je osnivanju i sam učestvovao. Igrao je u više od 40 igranih filmova i ostvario niz značajnih uloga u TV serijama, filmovima i dramama. Bio je direktor Jugoslovenskog dramskog pozorišta od 2002. do kraja 2011. godine, a kao pomoćnik direktora bio je angažovan u periodu od 1986. do 1999. godine i imenovan za operativnog direktora s odgovornošću za poslove izgradnje nove zgrade pozorišta 2000. godine. Uloga Baneta Bumbara u seriji Grlom u jagode učinila je Branka Cvejića jednim od vodećih dramskih umetnika svoje generacije i ondašnje Jugoslavije. Datum i vreme komemoracije koje će se održati u Jugoslovenskom dramskom pozorištu bit će naknadno saopšteni. Pratite naš kanal i playlistu Crne priče iz zemlje i regiona.